Poznati članovi nove vlade. Većnici u Ivanjici usvojili rang listu poljoprivrednika koji su ostvarili pravo na subvencije. Kada će izgradnja vrtića u Nevadama kod Gornjeg Milanovca biti završena? Čajetina jedna od 17 lokalnih samouprava u Srbiji u kojima će se ovog leta organizovati edukativni kampovi za decu iz dijaspore i regiona. Na inicijativu zajednice Autoškola Čačka počela izgradnja saobraćajnog poligona za vozače.